Tradicionalnim bajramskim prijemom organizovanim tokom prvog prazničnog dana započele su trodnevne svečarske aktivnosti upriličene u povodu Ramazanskog bajrama. Želim se najiskrenije zahvaliti vama na iskazanoj volji, na praktičnom poslu i onome što je evo bio naš najviši interes, a to je da zadovoljimo ono što je Allah Dželešanuhu stavio u vrh prioriteta i da ako Bog da u džematu ostane traga i ostane onoga što se zove posao i ono što se zove praktično djelo. Posebno sam radostan što sam bio u prilici obići sve naše džemate sa Hafizom, Ahmedom Korkmezom, posjetiti sve naše džematlije i kazati jednu rečenicu aferim jeli, našim muslimanima, našim bošnjacima, našim džematlijama, koji su i ove godine pokazali visok stepen odanosti Bogu i dobre saradnje sa imamima i sa onima koji su činili srčiku džemata. Drugi dan se tradicionalno obilježava kao dan šehida. Planirani su obilasci mezarja, polaganje cvijeća na spomen obilježja i centralno okupljanje u džematu Poljice Gornje. Mi ćemo uraditi ono što je do nas, poklonit ćemo hatmu, pružit ćemo jasinu, kelime i tevhid i obići ako Bog da mezaristane. To je naša evo obaveza koju je propisao rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Tokom trećeg dana u četvrtak 7. jula sa početkom u 21 sat na Trgu Bremena u Lukavcu planiran je koncert Eldina Husein Begovića sa drugim prigodnim sadržajima i vatrometom na kraju večeri.